Rekordna zaduženost Republike Srpske, tri propale banke i desetine uništenih i opljačkanih preduzeća rezultat su rada Zorana Tegeltije kao ministra financija Republike Srpske. Među uništenim firmama je i Raup iz Istočnog Sarajeva. Poslanika SDS-a Dragana Mektića, člana parlamentarne komisije za pripremu izbora Savjeta ministara BiH, zanimalo je kakav je trenutni status Raupa, da li je to preduzeće još u ruskom vlasništvu, šta je sa dugovanjima bivšim radnicima, te kakva je u svemu tome uloga Tegeltijinog zeta Milana Keserovića. Ta ruska kompanija nije se uspjela snaći, nije se uspjela uopšte izboriti na tržištu Bosne i Hercegovine da plasira svoje proizvode. Što se tiče Milana Keserovića, on jeste danas moj zet i prije godine i pol dana, ali u trenutku kada su Rusi ulazili, u trenutku kada je on počeo da to radi, daleko je bilo toga da moj bio zet, moja kćerka u tom trenutku bila u Londonu, radila u Everdeu, bila u Italiji, to je slično. Hvala Bogu, ja da kažem, u sve te možda promašaje koje imao moj zet sa tim Rusima, evo reći da sam kući lično zadovoljen, vidim da porodica uspješno funkcioniše. I dok porodica Keserović-Tegeltija uspješno funkcioniše, desetine porodica bivših radnika Raupa dovedene su na rub egzistencije. Meni je Raup postao dužan po dvije pravosnažne sudske presude, 17.550 maraka bez kamata. To sam ja morao potpisati, iako su mi ta sredstva u to vrijeme bila potrebna za školovanje troje djece. Nekako sam ostao živ bez tih sredstava, međutim evo sad za otkup ovog alternativnog stana smještaja morao sam podići kredit na penziju 350 maraka i sad sam prisiljen da radim privatno sa parketarima, sa molerima, sa fasaderima, da bi tu ratu mogao ispoštovati da plaćam banci. Ne vjerujem da ćemo bilo šta dobiti, jer je Raup dva ili tri puta prodavan i danas se ne zna ni čije, ni u kom je statusu, ni ništa. To je vlada toliko zakukuljila. Bivšim radnicima Raupa, ali i svima nama, bit će izgleda još teže, jer je Zoran Tegeltija, kandidat za predsjedavajućeg savjeta ministara, kao jednu od ekonomskih mjera najavio i povećanje stope PDV-a.